Od četvorice juče uhapšenih Srba, dvojica su i dalje u policiji, prebačeni su u južni dio Mitrovice. Zaposleni građani mirno stoje ispred bodljikave žice koju su postavili pripadnici KFOR-a. Oni traže da se specijalne jedinice policije samozvano Kosova povuku sa sjevera i da novi albanski gradonačelnici ne ulaze u zgrade opština. Radnici zaposleni u opštini kažu da i dalje ne mogu da pristupe svojim radnim mjestima, te da im je KFOR dao obećanje da će to uskoro moći da urade. Drugo što nam je saopštio, to je da će specijalne jedinice koje su u opštini u toku noći da se povuče 50%, a danas do 15 časova da svi pripadnici specijalnih jedinica treba da se povuku. I mi smo ovdje danas došli na posao i čekamo da vidimo da se to i ostvari kako bismo mi posle mogli da uđemo u svoju opštinu i na svoja radna mesta. Mi čekamo da se ispuni to obećanje. KFOR je saopštio da je povrijeđeno 30 pripadnika te vojne misije, dok je u kliničko-bolnički centar Kosovska Mitrovica primljeno 53 ljudi povrijeđenih tokom akcije. Dušan Obrenović je strašno pretučen juče od strane kosovske policije prilikom hapšenja, a kako on kaže i prilikom uvođenja u policijsku stanicu. On je zadobio različite povrede glave, posekotine, poderotine, hematome po glavi, strašno i brutalno je pretučen. Toliko je pretučen da se, gotovo uneredio. On mi je sinoć rekao da su ga tukli ovde u opštinskoj zgradi kada su ga uhapsili. Na teret mu se stavlja krivično delo pozivanja na otpor i ugrožavanje lica pod međunarodnom zaštitom. Ja razumem da neko može biti osumnjičen, uhapšen, ali da bude onako pretučen, onako zverski pretučen, ovim putem pozivam međunarodnu zajednicu, pozivam policiju, pravosuđe, pravosudne organe da imaju jedan uvid, da vide šta se radi i da se ovome stane na kraj. Bukvalno su kosovski policajci, Albanci pretukli Boga u Malom Dušanu i kad to kažem, mislim čak i bukvalno, jer su mu se dodatno svetili i zbog toga što je 2016. godine prešao u pravoslavlje, pa je svoje ime Sulejman zamenio imenom Dušan, što mu je kršteno ime. Reč je o mladiću koga zna cela Kosovska Mitrovica, o kome je pisala, dakle, i naša javnost. On mrava nije zgazio, niti on, niti Radoš su bilo šta loše učinili tokom jučerašnjeg mirnog protesta naših ljudi. Na kraju krajeva tu su i kamere koje su zabeležile zapravo sve što se dešavalo na platovu ispred zgrade opštine Zvečan. I oni su bili u prvim redovima i ništa, nažao, nisu učinili niti KFOR-u, niti kosovskoj policiji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Beogradu sa ambasadorima Kvinte kao i sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji. Upoznao ih je sa situacijom na sjeveru Kosova i Metohije i zatražio da hitno donesu i sprovedu određene mjere koje bi garantovale sigurnost Srba na Kosovu i Metohiji. Uveren sam da ćemo uspjeti da se izborimo za slobodu našeg naroda, za opstanak našeg naroda i bezbednost naših ljudi i na sjeveru Kosova i Metohije. Za to postoji samo jedan, toliko mali uslov da ne mogu da verujem da ljudi iz Kvinte i najmoćnijih zapadnih zemalja ne mogu da ga ispune. A to je povlačenje specijalnih policijskih snaga Prištine sa severa Kosova i Metohije i drugi to je uklanjanje lažnih gradonačelnika koji ne predstavljaju ama baš nikoga. Što se nas tiče, mi ćemo nastaviti da se zalažemo za mir i da čuvamo taj mir i u odnosima prema KFOR-u i u odnosima prema svima drugima. Ambasadori Kvinte i šef delegacije Evropske unije izrazili su zabrinutost zbog eskalacije nasilja i napada na KFOR vojnike. Oni su zatražili povratak dijalogu u cilju pronalaženja političkog izlaza iz situacije. Vučić se danas sastao i sa ambasadorkom Kine Cheng Bo i apelovao da svojim ogromnim međunarodnim ugledom utiče na međunarodnu zajednicu kako bi se postigao hitan prekid nasilja nad Srbima i osigurali mir i bezbjednost na Kosovu i Metohiji. Vučić je obavijestio i ruskog ambasadora u jučerašnjim dešavanjima i izrazio zabrinutost zbog ekstremnog nasilja i podmukle diskriminacije Srba sa zemljom da se situacija razvija u veoma lošem smjeru. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik ocijenio je da ponašanje KFOR-a na Kosovu i Metohiji pokazuje da njihovo prisustvo ne garantuje bezbjednost Srbima. Onog trenutka kada neki na zapad su rekli da 3% ljudi koji su izašli na izbore je legitimno, govori o krahu ukupne međunarodne politike na ovom prostoru i govori o navijačkoj poziciji prema i zaštiti Šiptara na Kosovu, što je nešto što vidimo. Dakle, situacija je veoma kompleksna,
podržavamo sve naše ljude tamo, njihovu pravednu političku borbu do kraja, po svim pitanjima, ali jednako i razumijemo i stavove državnog rukovodstva i predsjednika Vučića po tom pitanju i razumijemo na način na koji oni postupaju. I raduje me što mogu da čujem uvijek iznova potvrđenu stav Srbije da neće dozvoliti pogrom srpskog naroda gdje god on bio ovaj put na Kosovu. Uz poruku miru, srpski patrijarh Porfirije uputio je podršku srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, a nakon nove serije incidenata na sjeveru Kosmeta, koja je juče kulminirala sukobom između Srba i pripadnika KFOR-a, patrijarh Srpske pravoslavne crkve služio je moleban pred moštima vladike Nikolaja Srpskog u hramu Svetog Save na Vračaru.